Hrvatska spava. Mi tada mislimo na vas. Naši satovi zvone svakoga jutra. Kako bi na vrijeme odgovorili na sve izazove. Svakoga dana napuštate vaše domove. Svakoga dana sjedate u automobil i u njega unosite svoje snove i svoje osjećaje. I upravo zbog toga smo tu. Svakoga dana otvaramo vrata svojih poslovnica i dostavljamo svoje brendove širom Hrvatske. Iako vam ponekad zapne, možete računati na nas. Jer mi živimo po svojem motu. Sigurnost u pokretu. 24 sata na dan. Godina s vama. Autodijelovi Tokić.